32-godišnja majka Ana Vulin kaže da su trojke rođene 26. septembra i da joj oko djece pomažu suprug, bake i deke. Ona je rekla da je bila uplašena kada je saznala da će roditi trojke, ali s vremenom savladala je strah i iznila trudnoću. Uplašena sam bila, ali posle dan po dan i polako sa doktorom izgurali smo do kraja i do te 34. 34 plus 2, tad su se rodili, tako da smo maltene do maksimuma gurali. Sa koliko su rodili? Sa kilograma. Ona je imala 2200, kilogram i 900 i kilogram i 950. Ne spava se, ali preživit ćemo, izdržat ćemo nekako. Otac Lazar, koji radi u osnovnoj školi Josif Pančić u Voštoj Luci te vodi školu sporta Bambi u Banja Luci, kaže da je sretan i ponosan i da pomaže supruzi koliko god stigne. Smatra da loša finansijska situacija nije razlog da se ne formira porodica, nego može biti samo izgovor. Pa najvjerojatnije isto kao i jedne, pošto je nama ovo prva i bebe, nama je to isto kao neko ko dobije jedno. Tako da mislim da ne bi bilo primjerno sad pričati da sam ja sretniji od nekog ko ima jednu bebu ili dvije. Mislim da je to sve isto. Kako da se ne lažem, izdaci jesu veliki, ali ja još uvijek ne znam da je neko ovdje umro od gladi kod nas u državi. Zato uvijek bude. Ja mislim da nije to razlog. Možda može biti samo izgovor. A kolika je sreća imati toliko unučadi, najbolje zna djed. Ja sam najsrećniji djeda na svijetu. Imam četvoro unučadi, tri unuka i jednu princezu. A šta da vam kažem, sve srećne porodice uliče jedna na drugu, to se zna, pošto je veliki Tolstoj. Ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Nada Tešanović uručila je ponosnim roditeljima dječja kolica te prigodan higijenski paket za bebe. Ministarstvo obavezno već godinama izdvaja preko Fonda dječje zaštite po 600 maraka za svako dijete, znači 1800, i kolica kupujemo, imat ćete priliku da vidite, to je ko mali vozič. Ove zadnjih troje, oko 2000 smo i platili. I ovako, ono što je najljepše, to je da se radujemo svakom ovom trenutku i ja bih voljela da ovo jednokratna pomoć bude mjesečna ako bi mogla i naravno da sam se uvijek borila u ministarstvu da imamo više novca. Imajući u vidu da je natalitet u Srpskoj u stalnom padu, primjer porodice Vulin dovoljno govori koliki je značaj svakog novorođenčeta. Zanadati se da će drugi parovi slijediti njihov primjer. Interesantno, u vrijeme boravka ministrice Tešanović u domu porodice Vulin, u njihovom domu gledao se program Naše televizije.